Pozitivna strana toga što sam građan Europske unije je to što sada mogu živjeti i studirati u Amsterdamu, a s druge strane živio sam u Vijetnamu godinu dana i volio bih vidjeti da se Europa razvija rapidno i dinamično kao i jugoistočna Azija. Kao student fizioterapije moram biti u bliskom kontaktu s ljudima. I pošto je sve zbog COVID pandemije prešlo online, ja nisam mogao niti praksu, niti praktična predavanja odraditi na vrijeme kada je trebalo.